Zlatiborski ekoagrar je program mera podsticaja poljoprivrednicima u 2022. godini realizovao na adekvatan način. Bili su na usluzi proizvođačima kada je Agencija za bezbednost saobraćaja raspisala konkurs za dodelu zaštitnih ramova za traktore, a reagovalo se brzo i na poziv države za dodelu kukuruza iz robnih rezervi. Sprovedena su uspešno tri ovogodišnja javna poziva. Opredeljeni novac je potrošen sa preko 95% realizacije. Pričamo o nekih 37 miliona dinara koje su kroz program mera ostvarene na teritoriju opštine Čajetina za poljoprivredne proizvođače. Projekti za agrobiznis centar i za gradnju mlekare u Krivoj Reci su spremni da se realizacijom startuju na proleće, kada se očekuje izgradnja prodajnog objekta na Zlatiboru i postavljanje mlekomata sa pasterizovanim organskim mlekom koje je sertifikovano i nosi žig kvaliteta. Što se tiče proizvođača na našem kraju, definitivno njima je neophodna inicijativa, sreća je da inicijativa postoji u vidu ekoagrara. Mi ih okupljamo, organizujemo i na taj način uspešno realizujemo gostovanja, odnosno posete, odnosno sajmovima ili izložbeno-prodajnim salonima. Tako da u prethodnoj godini smo imali nekoliko smotri i svi ljudi koji su prisustvovali tome su bili izuzetno zadovoljni. Ove jeseni ekoagrar je uradio prva ispitivanja hemijskog sastava kabaste i zrnaste hrane na poljoprivrednim gazdinstvima pomoću aparata X-NIR, jedinog ove vrste u Srbiji, kako bi poljoprivrednu proizvodnju podigli na viši nivo. Mi smo izvukli osnovne neke parametre i uradili neke prve analize, što nam je proizvođač, koji je inače iz Italije, naložio da uradimo, da bi baždarenje, koje opet obavljaju oni kao prodavci ovoga, mogli da urade u toku zime. Tako da on će tek na proleće biti pušten u upotrebu i koristit će se na pravi način da povećamo količine te proizvedene kabaste hrane, jer je to jedan od recepata za dobre bilanse, odnosno za poslovni uspeh na gazdinstvima. Aktivnosti ekoagrara pod pokroviteljstvom opštine Čajetina bili su tema na godišnjoj skupštini Akademije inženjerskih nauka Srbije kao primer dobre prakse. Ekoagrar se predstavio kroz dva naučna rada. Poziv da budemo na tom skupu i prisustvo tome je prosto dokaz da radimo dobro i da radimo ono što treba. Agrotehnički centar se pokazao i tekako bitan pružalac 32 usluge poljoprivredne mehanizacije. U ovoj godini stigao je veliki broj zahteva od strane poljoprivrednika za ove usluge, ali nažalost nisu uspjeli da izađu svima u susret. To će, kaže Marić, biti dobra smernica za plan za narednu godinu i nabavke. Mehanizacija agrotehničkog centra neće mirovati ni zimus, kada će biti angažovana na čišćenju seoskih puteva.